Poštovani naši slušaoci i gledalci, ekipa Istok Info nalazi se u najelegantnijem gradu Evrope. Mi smo u Beču. Iza mene vidite katedralu Svetog Stefana. Ona je jedna od simbola austrijske prestonice. Još od 12. veka smeštena je u najstrožem centru grada i predstavlja središte bečkog biskupa. Bečka katedrala duga je 107, a široka 34 metra i predstavlja najvažniji verski objekat u Beču. U narednim kadrovima poslušajte o njoj i pogledajte kako ona zaista izgleda. Ova katedrala je građena u gotskom stilu sa prepoznatljivim mozaičkim krovom. Inače, na katedrali se nalazi 23 zvona, od kojih je zvono Svete Marije teško čak 20 tona, što ga čini najtežim zvonom u Austriji i drugim po težini u čitavoj Evropi, posle zvona iz katedrale u Kelnu. Ono što je zanimljivo jeste da je kompozitor Ludwig van Beethoven otkrio stepen svoje gluvoće kada je jednom prilikom ugledao jato ptica koje izleću iz kule u kojoj se nalaze zvona, a nije mogao da čuje njihov zvuk. Napomenimo još i to da je južni toranj iz 15. veka, popularno zvan Stefl, visok više od 136 metara i dugo je bio najviša građevina u Evropi. Na spomenuti toranj moguće je popeti se uz pomoć tačno 343 stepenika, a odozgo se pruža raskošan pogled na Beč. Katedrala Svetog Stefana je odigrala značajnu ulogu u istoriji austrijskog naroda. Postala je jedna od najprepoznatljivijih gradskih simbola. A zanimljivo je još i to da je baš u ovoj katedrali održana ceremonija venčanja Wolfganga Amadeusa Mozarta kao i njegov njegov.